Aleksić je prekršio pravilo, te zbog toga mora da snosi posljedice. U eliti je sinoć nakon održane žurke nastao potpuni haos kada se Nenad Aleksić, Šaj i Uroš Stanić žestoko sukobili. Učesnici realitija, čiji sukob datira još od samog početka, su se međusobno polivali i vređali, a onda je reper uradio strogo zabranjeno. Fizički je nasrnuo na Stanića i oborio ga na pod. Zbog ovog Aleksićevog poteza obezbeđenje je hitno reagovalo, a gledaoci realitija na društvenim mrežama apeluju da se reper izbaci zbog njegovog sve češćeg agresivnog ponašanja. Diskvalifikacija za Ša, koji je oborio na pod i čupao malog Uroša, piše u grupi gdje se nalaze gledaoci koji pomno prate dešavanja u eliti. Tokom okršaja Nenada sa Urošem Stanićem, Miljana Kulić je iskoristila priliku i zaletela se sa druge strane i udarila Ša pesnicom u glavu.